slično kad je dan borbe protiv raka dojke. Danas smo izabrali ovaj plato ispred Fisa da educiramo žene, da se zna da se u Bosni i Hercegovini obilježava dan Ružan Maše. Ovim putem pomažemo oboljelim od raka dojke jer osobe koji su bole nemaju drugog načina. Nemaju psihološke pomoći, nemaju putnih troškova, ne mogu naći lijekove odgovarajuće, a u stanju ove recesije znate da im niko neće pružati pomoć. I šta se danas radi ovdje u Ovdje se radi, mjeri se besplatno tlak i šećer, imamo svoj štand svim koji dolaze, koji su zainteresirani, dijelimo propagandni materijal, gdje imaju snimke samo pregleda, ima telefonski broj gdje se mogu prijaviti na mamografiju i naglašavam ponovo da je mamografija besplatna. A šta je na ovom štandu? Na ovom štandu to su proizvodi iz naše radionice, na Spad pravimo te naše proizvode i od donacija pomažemo oboljelim od raka dojke. Koliko je do sad izvršeno pregleda žena u Vitezu? Od instaliranja u mamografa u Dom zdravlja Vitez do sad je pregledano 1280 žena, ali naglašavam da nemamo povratne informacije koliko je žena oboljelo jer oni nastavljaju liječenje u Sarajevu.